postoji i radi Udruženje dobročinstva Bosne i Hercegovine i skupština koja se priprema ovih dana povod je da se porazgovara malo o svim aktivnostima, a pogotovo o aktivnostima u posljednjih godinu dana. Udruženje je formirano na nivou Bosne i Hercegovine i dakle nastavimo da pokrijemo cijelu Bosnu i Hercegovinu kada su naše aktivnosti u pitanju od redovnih aktivnosti kao što su pomaganje djeci s posebnim potrebama i njihovim porodicama, pomaganje u slučaju elementarnih nepogoda kao što su poplave, zemljotresi i slično, do saradnje sa školama i udruženjima koja brinu o djeci s posebnim potrebama. Već godinu dana, sada je evo kraj septembra 2024. godine, udruženje je uz udruženje Palestinske zajednice u Bosni i Hercegovini u potpunosti okrenuto pomaganju stradalnicima u Palestini od porodica koje su došle u Bosnu i Hercegovinu, preko studenata koji studiraju u Bosni i Hercegovini ili izvan Bosne i Hercegovine, kao i na druge načine, dakle nastavimo da pomognemo onima kojima su potrebi. Početkom 2023. godine bili smo uz stradalnike od zemljotresa na jugu Turske, bili smo uz one koji su stradali od poplava u Bosanskoj Krajini tokom 2023. godine. Dakle, sve ono što smo uradili u prošloj godini saželi smo u naš bilten koji izdajemo na kraju godine i tu smo prikazali mnoštvo tih aktivnosti. Aktivnosti kada je u pitanju saradnja sa drugim udruženjima nisu samo na prostoru Bosne i Hercegovine, već i sa udruženjima unutar prijateljske Turske. Prije svega sa udruženjem Bošnjaka u općini Bajram Paša, koji imamo potpisan protokol o saradnji, izuzetno dobar dosadašnji nivo realizovanih zajedničkih projekata i aktivnosti. I s njima, ako Bog da, planiramo do kraja godine da promovišemo jednu knjigu koja govori o stradanju u Srebrenici. Kada je u pitanju druga udruženja, sarađujemo sa udruženjem Srce za djecu oboljelo od raka u septembru ove godine. Učestvovali smo na trci, odnosno šetnji za mir Zlatni krug u Visokom, a redovno pomažemo škole i udruženja u Zenici, u Busovači, u Grezi. Nastavimo, stignemo i do manjeg entiteta i tu izuzetno važnu ulogu ima naš regionalni odbor koji je smješten u Goraždu. Niz je aktivnosti, o svakoj od njih bit će riječi na izvještajnoj skupštini udruženja. Nastojimo dakle da budemo oni gdje smo potrebni. Značajan dio aktivnosti dešava se na prostoru Srednje Bosne jer i naši aktivisti, a i volonteri su dosta njih sa tih prostora. Kada su u pitanju volontere, da kažem da volontera imamo na prostoru većem dijelu Federacije Bosne i Hercegovine, sarađujemo i sa nekim udruženjima i našim prijateljima na prostoru manjeg bosansko-hercegovačkog entiteta. Desetine hiljada maraka su usmjerene u prave ruke, dakle mi nismo veliko udruženje, ali nastojimo da stignemo na što više mjesta i s tim ciljem ušli smo dakle i ovu godinu. I kada je u pitanju saradnja sa onima kojima je potrebna hrana, odnosno meso koje osiguravamo u toku Kurban Bajrama, ne zaboravljamo ni Ramazanski Bajram i djecu u udruženju Medika. Tu je naš redovni partner udruženje Sindibad obdanište iz Zenici s kojima smo gotovo u svakom projektu skupa. Tu su i naši prijatelji i partneri, firme iz Zenice, iz Tešnja i drugih BH gradova, izdavačke, štamparske kuće. Mnogi od nas su oni koji nam uvijek priskoče u pomoć i da ne bih nabrajao sve redom, ovo je prilika da zahvalim svima njima. Dakle, udruženje ide dalje. Hvala i čestitke onima koji će danas dobiti priznanje 24. ovog mjeseca na Skupštini Udruženja Dobročinstvo. Hvala svima koji su uz nas kada treba i bit će prilike da se govori o našim aktivnostima. Udruženje je relativno mlado i godine su pred nama i prilika da naši rezultati budu još veći.
Dobročinstvo Bosne i Hercegovine ove godine obilježava 8 godina postojanja rada. To je povod da smo došli u Vardište kod Mohameda Podojka. Dobročinstvo inače u okviru svoje aktivnosti, jedan od glavnih segmenata njegovog rada je i usmjerenost je u pravcu djece sa posebnim potrebama i njihovih porodica. Tim povodom došli smo evo do porodice Podojak, razgovaramo sa Mohamedom Podojkom, ocem dvojice dječaka koji pohađaju zeničku školu u kojoj se obrazuju djece sa posebnim potrebama, i evo da nam on kaže šta radi, kako mu je supruga i u čemu se ogleda podrška dobročinstva u godinama koje će za nas. Prvo vama hvala na posjeti. Situacija nije baš sjajna. Jedno iskušenje. Isto supruga nije dobro. Tako da se ja brinem o svemu. Evo mali trenutno u autu, jer sa njim je ovo bilo nemoguće odraditi, ovaj intervju. A što se tiče podrške, dobročinstvo je jedno od udruženja koji neredovno bilazi, i malo je takvi onaj. Reci mi, ti nije stalno zaposlenje? Pa nemam, eto, dali su mi neku pomoć na osnovu djeteta. Eto, tako da se borimo iz dana u dan. Ja znam da tvoja supruga Maida ima zdravstvenih problema i da jedan od lijekova koju koristi godina mora da nabava iz Turske. Kako se inače snalazite? Uistinu, troškovi realnog života su izuzetno veliki, a mimo toga evo i ova kušnja sa bolešću supruge i bolešću djeci. Pa mlađi ide u školu, teško onaj osjeća posljedice starijeg, bolesnog. Isto supruga, dođe trenutak kada supruga se i ne može boriti, da se izbori s njima, tako da često zove u pomoć, i ona isto redovno prima terapije i pije, kao i dijete, ali eto, iskušenje od Boga i ona, i bit će to dobro. Biće ako Bog da, evo, dobročinstvo se i ove godine, na početku školske godine, pobrinulo da škole, među kojima je škola koju pohađa Imran Podojak, dobije školski pribor. Osim školskog pribora ima tu i drugih potreba. Ima li još pomoć s druge strane? Pa bude, ali rijetko. Kažem da je dobročinstvo druženje jedino koje godinama obilazi. Ja ovom prilikom se zahvaljujem. Ostale institucije, i tako da svi zakazali, tako da me ovo udruženje pozitivno iznenađuje, i hvala udruženju. Hvala i tebi, Mohamede, u želju da djeca budu bolje, da supruga bude bolje i da naša saradnja traje onoliko koliko uistinu mora i treba. Vama hvala, ja kažem, od Boga je. I bit će to dobro ako bude. Ako bude. Ako bude. Mi se danas nalazimo kod našeg prijatelja, našeg korisnika Zijada Krajinića u Zavdovićima, tačnije u mjestu Brezik. Je li tako, Zijade? Krajinići. Došli smo da skupa obilježimo 8 godina našeg udruženja u činjenju dobročinstva. Mi smo više puta Zijada posjećivali, razgovarali sa njim, uradili određene stvari, učinili određene usluge kojima su Zijadu bile u datom trenutku neophodne. Nešto više o saradnji sa dobročinstvom reće i sam naš prijatelj, naš Zijad. Ja se zahvaljujem domaćinstvu. Dobročinstvu. Stvarno su mi valjali, uvijek su mi na usluzi bili, pomogli mi za protezu, da kupim sebi protezu i tako to. Uvijek je dobro došli. Evo i ova kolica su me također naveli da se možeš lakše kretati, jel tako? Jest.
Ja se zahvaljujem dobročinstvu, svim od srca im čestitam. Ko? Ti, šta je, koja je bolest? Imaš visoku amputaciju? Ja imao sam visoku amputaciju, viš koljena. Obje noge? Ja. Koliko već dugo godine? Prvo sam desnu amputirao, peta godina. A ovu drugu sam amputirao prije godinu dana i nešto. Prije par mjeseci, godinu i par mjeseci, eto. Ha? Sam živiš. Ja sam živim. Kako se znalaziš? Pa kako znam i umiram. Ja sam našao u sebi klimu, drva došla i tako to. Sam mi kaži, kako je došlo do kontakta između tebe i ljudi iz dobročinstva? Pa jednostavno. Oni se njima javio li? Nisam ja njima javio. Oni su sami došli. Pitali dolu u trgovini na Breziku, gdje se nalazi, pa je dovela ova od kom rođaka žena, ovaj... Indira. Indira, cura. No. Koliko tebi znači ova pomoć dobročinstva? Ma puno znači, puno. Puno znači. Kada se tiče narednih aktivnosti, mi se okrećemo u narodnom periodu svima onima, prema svima onima kojima je pomoć potrebna, bilo koja je pomoć potrebna, mi stojimo na raspolaganju, na usluzi, to je naša zadaća i mi ćemo, ako Bog da, uz Božiju pomoć naših donatora i dalje pomagati onima kojima je pomoć potrebna.